Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U pucnjavi koja se dogodila u Novom Sadu ranjen je muškarac star 49 godina koji je prevezen u urgentni centar, rečeno je, u Novosadskoj hitnoj pomoći. Pucnjava se, prema rečima portparolke Novosadske hitne pomoći, dogodila oko 11:30 u ulici Pavla Papa u prolazu između zgrada. Muškarcu BB su pucnjem iz vatrenog oružja nanete povrede glave, opasne po život. Ranjeni je zbrinjen na licu mesta i prevezen na reanimaciju urgentnog centra u Novom Sadu. Visoka politička delegacija Komunističke partije Narodne republike Kine na čelu sa članom Politbiroa Centralnog komiteta ove partije, Zhangom Čunsijanom, koja se nalazi u poseti našoj zemlji, danas je posetila i pokrajinsku vladu. Igor Mirović je naglasio da je Narodna republika Kina značajan i pouzdan partner Srbiji, naročito u velikim infrastrukturnim projektima kao što je izgradnja pruge Beograd-Budimpešta, koja će, složili su se sagovornici, imati važan uticaj na ekonomski razvoj Vojvodine, kroz koju većim delom i prolazi. U razgovoru je posebno bilo reči o unapređenju privredne i trgovinske saradnje, učešću kineskih kompanija u projektu Fruškogorskog koridora, a kao oblasti u kojoj bi se ta saradnja mogla realizovati spomenuta je poljoprivreda, posebno stočarstvo. Pored toga, istaknuto je da će vizna liberalizacija i uvođenje direktne avionske linije Beograd-Peking doprineti i razvoju turizma, a ova privredna grana u razgovoru je posebno apostrofirana kao veoma perspektivna. Zhang Čunsijan je najavio da će tokom posete Srbiji imati i sa predstavnicima kineskih kompanija koje posluju u našoj zemlji i da će sa njima razgovarati o svim ovim temama i pozvao predstavnike autonomne pokrajine Vojvodine u uzvratnu posetu Kini. Rukovoditi zdravstvenom ustanovom u kojoj je zaposleno preko 400 radnika, a pre svega sa svojim saradnicima odgovoriti na zahteve pacijenata, nije ni malo lak posao. Međutim, ukoliko jedan dom zdravlja ima dobrog menadžera, onda je uspeh zagarantovan. Internacionalna asocijacija zdravstvenih ustanova u Londonu Staropazovački dom zdravlja uvrstila je među najnaprednije zdravstvene ustanove u jugozapadnom delu Evrope, a rukovodioca same ustanove doktora Aleksandra Omerovića za najmenadžera za proteklu godinu na području Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore i Srbije. Iako je njegova prva ljubav bila književnost, doktor Aleksandar Omerović je nakon srednje medicinske škole u Zemunu završio medicinski fakultet u Beogradu i specijalizirao internu medicinu, dok funkciju direktora uspešno obavlja 3 godine i, kako kaže, dobijeno priznanje mu znači, ali ga i obavezuje. Treba istaći da je Dom zdravlja u Staroj Pazovi akreditovan na period od 7 godina, maksimalan broj godina kada je u pitanju akreditacija zdravstvenih ustanova, što dovoljno govori o tome kako funkcioniše zdravstveni sistem ove ustanove. U prilog tome ide i činjenica da tokom protekle godine zaštitniku prava pacijenata nije upućena ni jedna žalba. Uskršnji praznici se ove godine praznuju od petka 14. aprila, zaključno sa ponedeljkom 17. aprilom, saopštilo je Ministarstvo rada, tako da većina državnih i javnih institucija neće raditi ili su organizovana dežurstva. Mi smo za vas proveravali kako rade prodavnice, domovi zdravlja, komunalna preduzeća. Tokom uskršnjih praznika u petak, subotu i ponedeljak u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 do 15 časova, a u ambulanti u Starim Banovcima od 9 do 13. U nedelju 16. aprila ambulante opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima radit će uobičajeno od 8 do 12 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi u petak, subotu i ponedeljak lekari će raditi od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalizacije dijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova obaveštava građane da kante ispred domaćinstava neće prazniti na Veliki petak i uskršnji ponedeljak. U slučaju kvara ili problema sa vodosnabdevanjem, dežurna ekipa javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija biće dostupna na 310-330. Saobraćajno preduzeće Lasta tokom uskršnjih praznika putnike će u petak, nedelju i ponedeljak prevoziti po nedeljnom rasporedu vožnje, dok će u subotu važiti subotnji raspored polazaka. Red vožnje vozova se ne menja. Kompanija Univer Export imaće prilagođeno radno vreme za predstojeće praznike. Na Veliki petak, 14. aprila, svi maloprodajni objekti će raditi po ustaljenom radnom vremenu, što isto važi i za subotu, 15. april.
U ta dva dana isplanirajte svoje kupovine jer je za Univer Export maloprodajne objekte Uskrs 16. april neradni dan. U ponedeljak 17. aprila rade po redovnom radnom vremenu. Objekti Disa u petak i ponedeljak rade po redovnom radnom vremenu, a u subotu je radno vreme skraćeno do 20 časova, a nedelja je neradni dan. Banke i pošte ne rade od petka do utorka, a u prazniku će najviše uživati školarci za koje je raspust počeo u četvrtak, a đaci se u školske klupe vraćaju u utorak 18. aprila, kada sa radom ponovo počinju sve javne i državne ustanove. Na Veliku sredu u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi služena je sveta liturgija preduskršnjih darova i sveta tajna jele osvećenja. Sveta tajna jele osvećenja jedna je od sedam svetih tajni, a naziva se još i jele pomazivanje i već nekoliko godina služi se u Novopazovačkom pravoslavnom hramu, donoseći brašno i ulje na osvećenje, kao i spisak sa imenima bolesnih za čije zdravlje žele da se čitaju molitve, vernici su se okupili u hramu Svete Petke. Služenju svete tajne jele osvećenja prvi put je ove godine prethodilo i služenje svete liturgije preduskršnjih darova, koje se do sada praktikovalo u prepodnevnim časovima. U skoro 200 zemalja širom sveta, među kojima i Srbija, 22. aprila se obeležava Dan planete Zemlje ili Dan Zemlje u cilju povećanja svesti ljudi o ugroženosti životne sredine. U susret ovom danu, a u duhu predstojećih uskršnjih praznika, ekološki pokret EkoSan uz podršku opštine Stara Pazova organizovao je danas Eko Etno Bazar. Bila je to prilika da se kupi lep poklon ili ukras za praznik, ali i da se skrene pažnja na potrebu očuvanja životne sredine, koja je svakim danom sve zagađenija. Na Eko Etno Bazaru posetioci su mogli da se više upoznaju i sa posljedicama štetnih zračenja i kako se zaštititi. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 26. posljednjem kolu Mozart Košarkaške lige Srbije pobedili su u Staroj Pazovi Metalac iz Valjeva sa 98-87. Starobanovčani su prvenstvo završili na petom mestu sa 40 bodova, što je odličan rezultat s obzirom da su bili debitanti u ligi. U Superligu su se plasirali Vršac, Borac, Dinamik i Spartak, a u niži rang su se preselili Konstantin i Smederevo 1953. Odbojkašice Jedinstva poražene su u Staroj Pazovi u prvoj utakmici polufinala play-offa od Tenta iz Obrenovca sa 3-2. Tent je tako poveo u seriji sa 1-0 u pobedama, a druga utakmica je na programu već u subotu ponovo u Staroj Pazovi. U drugoj utakmici polufinala Vizura je kao gost u Beogradu pobedila Crvenu zvezdu sa 3-0. U finale će se plasirati ekipe koje prve stignu do 3 pobede. Fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima u derbiju 21. kola Srpske lige područja Vojvodina Bratstvo 1946 iz Prigrevice sa 2-1. Omladinac iz Novih Banovaca je poražen od Radničkog u Zrenjaninu sa 2-1, a u Novoj Pazovi Radnički i Železničar iz Pančeva su igrali 2-2. U opštinskom derbiju 21. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo i Stare Pazove je pobedilo Sremac u Vojki sa 2-1, a Podunavac je u Belegišu savladao Borac iz Novog Sada sa 1-0. Vreme će sutra biti pretežno oblačno, ali bez padavina. Jutarnja temperatura 11 stepeni, a najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.